Dobro večer, poštovani gledaoci. U rangu smo sa Pakistanom, Indijom, Ganom, Kirgistanom. Toliko nam je zagađen zrak. I politički smo u rangu sa najneuređenijim sistemima u državi. Najbahatije i najbogatije političare imamo. Odskora i jednog najnervoznijeg političara. Milorad Dodik više ne krije svoj bijes. Tersluk, kako bi se kod nas reklo. Njegov način govora, galama, frustracija, mnogo govori o njegovom psihičkom i političkom stanju. Zabrinjavajuće je. Ništa manje nije zabrinjavajuća činjenica da je predsjednik Državnog suda u pritvoru i to zbog prisluškivanja svojih kolega, sudija i tužilaca. Prvi put u historiji ove države predsjednik suda je uhapšen po nalogu tužilaštva. Ako to nije alarm, ako to nije signal za promjenu, drugi signali nam i nisu potrebni. O svemu ovome večeras razgovaram sa čovjekom bez dlake na jeziku i oraha u džepu, Draškom Aćimovićem. Počinje Bosanski vjesnik, poštovani gledaoci. Ostanite s nama u nastavku. Srijeda. U Državnom sudu dan rezervisan za Milorada Dodika. Glavni pretres danas je ponovo odgođen. Razlog? Tužioci nisu bili spremni za uvodne riječi, a odbrana je ponovo tražila izuzeće tužilaca. Predstava je održana i u sudnici, ali i ispred suda. Uzbuđen i nervozan, opet je Dodik bljuvao vatru po sudijama, tužiocima, Šmitu, međunarodnoj zajednici. Dug je spisak svih onih koji mu idu na živce. Na živce mu ide i zagađen zrak u Sarajevu. Kaže, njegova pluća na to nisu navikla. Neko pokušava da ga otruje. Ni naši mozgovi poslije ovoliko vremena nisu navikli na Dodikove deluzije. Ali tu smo gdje smo i to nam je što nam je. Iako je mislio da je nedodirljiv, u praksi se pokazalo drugačije. Pa je tako Milorad Dodik zajedno sa Milošom Lukićem, VD direktorom službenog glasnika RS-a, završio pred sudom Bosne i Hercegovine. Danas je trebao početi glavni pretres, međutim isti je otkazan, zbog toga što je odbrana Milorada Dodika zatražila izuzeće sve četvero državnih tužilaca, ali i zbog toga što tužitelji nisu spremili uvodne riječi. Kada je advokat Bobić kazao da Dodik ima želju da se obrati sudu, sudija Strika je rekao može, ali samo ako ustane, što je ovaj izrevoltirano odbio. Po to sam kaže da tužilaštvo neozbiljno, neodgovorno, nepravno, tamo sjede diletanti, poput sudije tužioca Ćosića i ti njegovi saradnika koji nisu znali ni formalnu proceduru i sudija je sasvim racionalno postupio u smislu toga da se ta procedura mora poštovati i prošli put i sada i sljedeći put. Sasvim mi poštujemo proceduru, za razliku od tužilaštva koje to ne poštuje. U smislu nešto na brzinu da smuvaju i da dođe ovdje do nekih poena koje neće nikad dobiti. To su isključivo muslimanski orijentisani tužioci koji se usuđuju ili imaju obavezu ili želju, naravno da procesiraju sve iz Republike Srpske. Ovo je neustavan, ni tužilaštvo, ni sud, ni sustav. Očigledno neko ignoriše i misli da će na ovaj način napraviti državu. Ovaj sud, odnosno ovo sudanija, će se pretvoriti u suđenje Bosni i Hercegovini i njenim neustavnim institucijama kako je tužilaštvo i sud. Neće se obračunati niskim. Nećete se obračunati sa Republikom Srpskom. Sa Bosnom i Hercegovinom namještenog od pedija još davna, od ovih visokih lažnih predstavnika, pa od ovog lažnog koji sada, apsolutno nećemo da se živimo u njoj. I nećemo živjeti u njoj, nemojte se skirati. Vidjet ćete kako će to izgledati. Mi smo sve pripremili naš akt u tom pogledu. Ovaj prijeti jučer lažljivac da će namet neke izmjene izbornog zahtjeva. Neprihvatljivo je da živite u zemlji gdje vam neko nameće izborna pravila. Izborna pravila se u pravilu dogovaraju između političkih subjekata. I ne možemo, i mi nećemo odmah da znate. Istog dana, kad on to, ako to uradi, a mi sada ga pozivamo da to uradi, mi ćemo donijeti naš izborni zakon u Republike Srpskoj i predvićemo da naša izborna komisija Republike Srpske provodi opštinski izbori. Što su mišli da bi u školu? Što sve diplome pravnih fakulteta treba zgužvati i baciti već sa šuvolje i povući vodu? Ako je to tako moguće? Kako vam prave ovdje budalom? A zašto od nas pravite da je to moguće? Zašto od nas pravite debilnu zemlju? Onda kad Dodik kaže, kao ne može ovakva Bosna i Hercegovina, ja sam kao neki separatista, ja sam ovaj ili ona, ja sam ne da živim u tom. I učinit ću sve što bude mogo da ne živim u njoj. A neće iz nje otići. Otiće Republika Srpska. Koliko su Dodikovi razlozi da mu se ne sudi u Sarajevu, sve više besmislenim, govori i današnja izjava kada je poručio da mora doći u najzagađeniji grad na svijetu, te da ga neko želi zatrovati. A ja dolazim iz Laktaša koji su najčistiji grad na svijetu. Onda ja moram da razmišljam, ovo me neko namjerno radi da se ovdje zatrujem. Moja pluća nisu navikla na ovo ovako.
Vaša jest, moja nisu. Poveo je Dodik ponovo svoju publiku i budžetlije, koji su ga žustro pokušali odbraniti, ali pred medijima. Apsolutno jasno svima da je ovo politički pripremljena optužnica, politički pripremljena i da je teško da podnese ocjenu, dakle, pravnu, i činjenica da je ubačena u pravosuđe kao što je neka pravosudna arena ne znači da je dobila pravno utemeljenje. Ja ću reći da sam ja danas bila, neću reći razočarana, bila sam lično pogođena činjenicom da je imao komentar jedan sudija na to da smo mi došli u publiku tu, da tu vjerojatno ima budžetlija. Dakle, imaju budžetlije ili budžetaši, kako je rekao, pravo da dođu da budu publika ovdje. Koliko znam, i pravosuđe je budžetska kategorija, obavještajna agencija je pravosudna kategorija. Što su oni radili za vrijeme svog radnog vremena? Što su oni to radili? Ja imam pravo ovdje da kao član predstavništva prisustvujem suđenju i iskoristim svoje pravo. Svaki put kad dođem ovdje, vidimo novu scenu, novu predstavu. Kad bi sad mogao ovdje Petar Kočić da se pojavi, zaista bi imao materijala i za Nobelovu nagradu. Ovdje vidite tolike nebuloze, gluposti, neutemeljene optužbe, ali ono što se sada postavi kao ključno pitanje, ipak je ovaj proces raspakovao mnoge stvari u ovoj zgradi iza nas. Na sjednici vlade koja će se održati u petak ujutru, evo sada vam najavljujem, vlada Republike Srpske će putem resornog ministarstva uputiti zahtjev da svi sudski procesi koji su vođeni u periodu dok je predsjednik uhapšeni bio predsjednik, dok je direktor OBE bio OBE, da budu proglašeni ništavnim, da se vrate na ponovna odlučivanja. Suđenju je danas htio prisustvovati i Dodikov Nešić, međutim zakasnio je na ročište, a sudije ga naknadno nisu htjele pustiti, nakon čega je Nešić uputio upozorenje da sud neće presuditi Dodiku, nego Bosni i Hercegovini. Dodikovo ponašanje prema jednoj od najvažnijih državnih institucija je više nego sramotno. Ipak njegovo pojavljivanje pred sudom Bosne i Hercegovine poruka je svima kako mogu završiti ukoliko ne poštuju zakone. Sada Dodikova najnovija tragikomedija. Video i audio prikaz njegovog mentalnog stanja. Svijet oko sebe pokušava ubijediti da mu nije ništa. No ako pogledate i poslušate pažljivije, zvuči i izgleda kao neko ko se plaši, ko je nesiguran, zabrinut, nestabilan, ranjiv. To njegovo stanje nije bez razloga. I on to zna. I mi to znamo. Nemoj da mu upadaš u riječ. Svi kako sudija ne da da se upada u riječ. Eto. A da nemoj ni ti meni. Nemoj mi upadat u riječ, nisam završio. Teško nam je malo držati mikrofon. A pa dobro, šta ja znam. E, i meni je teško. Pa eto, da budemo kooperativni. Dobro. Evo, ajde, evo. E, šta ste vi po zanimanju? Novina. E, da, profesionalno. Evo, da tebe profesionalno pitam. Evo, slušajte me vam, nemojte sad to. Vi mene pitate i okrenete glavu, jel? Nemojte, onda me slušajte. Ja vam kažem sljedeće. Ja ću procijeniti kad ću ustati i kad ću nešto reći. Ja ću to procijeniti. A to je samo zato što imam nešto važno da kažem. A ne zato što je da se neko ovdje naslađuje da li sam ja sjedio ili nisam sjedio. Ne moraš ti mene slušati. Ima oni koji će. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine uputilo je sudu Bosne i Hercegovine zahtjev za određivanje mjere pritvora predsjedniku Državnog suda Ranku Debevcu i bivšem šefu obavještajno-sigurnosne agencije Osmanu Mehmedagiću u trajanju od mjesec dana. Trenutno je u toku ročište za određivanje pritvora ovom dvojcu, a prema onome što je objavljeno na stranici suda, sudija za ovo ročište je Branko Perić. U Bosanskom vjesniku svakako izvještavamo o ovoj temi, pratimo najnovije detalje o tome hoće li Mehmedagić i Debevec i definitivno u jednomjesečni pritvor. Dok se Dodik o svom sudskom procesu zabavio, visoki predstavnik Schmidt pozabavio se i neustavnom proslavom takozvanog dana RS-a, koja je i najavljena za 9. januar naredne godine. Ovaj put, taj putujući cirkus, vraća se u Banja Luku, a u istočnom Sarajevu proslave neće biti. Kristijan Schmidt još jednom je u svom saopštenju ponovio da je proslava tog dana neustavna i pozvao policijske agencije da proslavu ispriječe.
Na organima za provođenje zakona, tužilaštvu Bosne i Hercegovine i policiji je da poduzmu odgovarajuće zakonom propisane naredne korake, posebno u slučajevima koji se odnose na javne zvaničnike i državne službenike i njihovo učešće u pripremi ili organizaciji proslave 9. januara. Vladavina prava je nezaobilazan preduvjet za stabilnu i prosperitetnu budućnost svih građana Bosne i Hercegovine, zajedno sa komunikacijom, dijalogom i kompromisom. Ovo bi trebalo da budu vodeći principi u odlučivanju o obilježavanju dana RS-a, jer će samo tada ovo biti praznik koji će svi građani moći prihvatiti i slaviti i koji može ojačati veze među građanima RS-a, a ne ih dalje dijeliti. I dalje pakao na zemlji. Od tog mjesta gotovo kao da su svi digli ruke. Tek nekolicina državnika još uvijek stavlja akcenat na stradanja palestinskih civila. Erdoğan u tome prednjači. Svaki dan novo saopštenje, brutalnije i oštrije od prethodnog. Zračni napadi u pojasu Gaze se nastavljaju. U izraelskom zračnom napadu pogođena je zgrada u Rafahu, gdje je ranjeno najmanje 25 ljudi, među kojima su žene i djeca. Širom pojasa su prekinute sve komunikacijske i internet usluge, a to je 7. prekid od početka sukoba. Agencija UN-a koja brine o potrebama palestinskih izbjeglica saopštila je da je zabilježeno više od 360.000 slučajeva zaraznih bolesti u skloništima. Pristup je ključni izazov. Vodovodne mreže su polomljene, proizvodne tačke su smanjene, snaga za pumpanje i distribuciju je ograničena, a skladištenje i ispusti su minimizirani. Zarazne bolesti najviše se odnose na akutne respiratorne infekcije, meningitis, žuticu, impetigo i vodene kozice. U međuvremenu Ismail Hanijah, šef političkog biroa Hamasa, doputovao je u Kairo na razgovore sa egipatskim zvaničnicima o izraelskoj vojnoj ofanzivi. Zvaničnik Hamasa Gazi Hamad rekao je da je prioritet u tekućim pregovorima zaustavljanje rata. Naša vizija je vrlo jasna. Želimo da zaustavimo agresiju. Ono što se dešava u zemlji je velika katastrofa. Erdoğan se ponovo oglasio povodom sukoba, kazavši da svijet neće zaboraviti odvratnu sliku izraelske ofanzive. Sramota je za čovječanstvo da toliko slavnih država vezanih ruku gleda izraelske barbarske napade bazirane na masakrima i pljački. Iz UN-a navode da je više od 60% infrastrukture u Gazi uništeno ili oštećeno, te da se više od 70% stanovnika Gaze suočava sa ekstremnom glađu. Prema podacima zdravstvenih vlasti Gaze, preko 19.000 Palestinaca je ubijeno od početka sukoba, a više od 52.000 je povrijeđeno. Aktuelne političke, ekonomske, ali i egzistencijalne teme analiziram sa mojim večerašnjim sagovornikom, ekonomskim ekspertom i bivšim ambasadorom naše zemlje u Briselu, čovjekom sa kojim se uvijek može otvoreno o svemu razgovarati, Draško Aćimović, uživo iz Banja Luke. Dobro večer. Dobro večer, drago mi biti sam. Toliko je tema, toliko pitanja. Počet ću nekako od najaktuelnije danas. Tu je glavni pretres Miloradu Dodiku i Milošu Lukiću. Ponovo je odgođen, ponovo je Dodik imao jednu svoju epizodu, da tako kažem. Kako se vama čini kompletan ovaj sudski proces? Pa meni je ovo sve tužno, iskreno govoreći, što se dešava u cjelini. Prvo vidimo da je na ovom sudskom procesu a tužioci nisu imali spremnu uvodnu riječ. Znači, to su sve oznake da sudstvo apsolutno ne funkcioniše. Kada je, ako se sjećate, čovjek koji je ukrao par metara drva da nahrani svoju porodicu, onda su imali uvodnu riječ, onda nije bio nikakav problem da se čovjek, da se otvori proces. A vidite, na takvom jednom ročištu oni nemaju uvodnu riječ. To je strašno. Mislim, to je oznaka da je tužilaštvo kompletno danas se kontaminiralo do kraja. A sa druge strane, gospodin Dodik je pripremljen za ovu cijelu priču. Ne vidim jedino razlog zašto on, i ne mogu naći logiku zašto on odugovlači sa tim procesom. Ako želi da dokaže da je sve to nelegitimno, da je visoki predstavnik nelegitiman, da je sudstvo nelegitimno, ne vidim razloga zašto odugovlači onda da to prezentuje i da se ide dalje. Ili da ne dolazi uopšte na sud.
Ako ne priznaje taj sud, ako ne priznaje znači, ni odluku visokog predstavnika kao što i ne priznaje u Republici Srpskoj je to donijela skupština tu odluku, znači nije on donio, pa zašto onda dolazi uopšte na sud? Mislim, vidimo da je jedna potpuna pravna kolizija bilo čega. A sa druge strane, svima je danas jasno na čemu je bazirana u suštini na čemu je baziran proces, da ne može jedna uredba biti jača od zakona i ustava, što je naravno logično, ali mislim da je on trebao iskoristiti, evo vidim da to niko nije ni komentarisao, on je trebao iskoristiti specijaliste anglosaksonskog prava, jer ovo je zaista jedan slučaj koji je za sebe slučaj u potpunosti drugačiji od evropskog prava i mislim da bi ušao u anale, da bi ušao u istoriju anglosaksonskog prava, da je iskoristio, trebao je iz Velike Britanije, ove države, iz Engleske je trebao pozvati vrhunske advokate, tako da mislim da bi mu oni najbolji posao odradili. Spomenuli ste to što tužitelji zapravo nisu spremili uvodnu riječ. Kako bi to mogli da objasnimo uopšte, s obzirom da je ovaj predmet od velikog značaja, tužioci to sigurno znaju, kako je moguće da dozvole sebi tako nešto? Ako isključimo teorije zavere da je to dogovorena neka igra, onda definitivno pokazuje jedan nevjerovatan, ne mogu to nazvati ni amaterizmom, nego jedno nepoštivanje od strane tužilaštva, nepoštivanje vlastitog suda. To možemo jedino na taj način posmatrati. Sve ostalo što se tiče same predstave u okviru suda, vidjeli smo i prošli put i sada, to je onako, mislim, zaista tužno za vidjeti. Ako je cilj svega toga da se u potpunosti pokaže da pravosuđe Bosne i Hercegovine, ni sudovi, ni tužilaštva uopšte ne funkcionišu, mislim da su zadnja dva dana i sa hapšenjem ovoga predsjednika suda, mislim da su ova dva dana definitivno to pokazali. E sad, u kom će pravcu ići dalje? Da li će se to time završiti priča sudstva Bosne i Hercegovine u potpunosti i srušiti, ili će se morati to redefinisati, ne znam. Upravo to pitanje je kako uopšte funkcioniše pravosuđe. Sudije i tužioci uvijek pozivaju narod da im vjeruje, da se uzda u njih. Mi vidimo da ne možemo da se uzdamo u ovakvo pravosuđe. Tema je svakako našeg razgovora hapšenje predsjednika suda. To je presedan, to je nezabilježeno. I neki to posmatraju kao sunovrat pravosuđa, neki kao jedan demokratski proces. Pa šta je to? Je li to sunovrat pravosuđa ili je to stvarno praznik demokratije? To je sunovrat, naravno. To je toliko jedna tragična, tužna, u suštini moramo biti iskreni, to je pretužno. Pretužno. Pa zamislite, cijeli taj događaj juče, da čovjek sakriva u donjem vešu telefon, pa onda pravi problem advokatici da žena iznosi taj telefon. Pa zamislite, to nije dno, to je podrum. Znači, probili smo dno i otišli smo već u podrum. To je strašna jedna stvar, bukvalno strašna stvar. Ali pretužno za Bosnu i Hercegovinu sa jedne strane. Sa druge strane, možda je to taj posljednji moment poslije kojeg će morati doći do nekih izmjena. Tako da, evo, podlačim, meni lično je to pretužno. Upravo to, nije li sada vrijeme za jednu temeljitu, kvalitetnu reformu pravosuđa, jer nije ovo izolovan slučaj. Mi imamo tužioce koji su na crnim listama. Imamo, ti tužioci nesmitano obavljaju funkciju tužioca i dan danas. Imamo sudije koji su duboko kompromitirani, protiv kojih se vode disciplinski postupci. Pa jedan od tih sudija, Branko Perić, danas određuje mjere pritvora Mehmedoviću i Debevcu. Je li to apsurdno? Apsolutno ste u pravu, to je ekstremno apsurdno. Sve što se dešava je apsurdno. Sad zamislite da je uhapšen negdje šef CIA ili da je uhapšen, ne znam, šef BND-a njemačkog ili neko od tih velikih
velikih obavještajnih agencija. Pa znam se kakav, pa to je nevjerovatan skandal da bude šef obavještajne službe uhapšen. I to ne poslije, ne znam, mjesec dana u službi ili tri mjeseca ili godinu dana. Čovjek je bio, ne znam koliko je bio, 7-8 godina, 10, koliko je bio šef obavještajne službe, i ovaj drugi koji je bio, ne znam, 10-15 godina, koliko je bio predsjednik suda. Pa to je nevjerovatno. Znači, to su neke stvari koje zaista niko ne može shvatiti. Sa druge strane, vidimo da je kompletan sistem kompromitovan do te mjere, da jednostavno ono što je najtužnije, to su pošteni policajci, to su pošteni ljudi koji se bave tim istragama, koji nađu, koji otkriju sve to što se desilo. I onda to dođe do nekog korumpiranog tužitelja, tužioca, i onda se sve zaustavlja, ili na kraju da dođe do nekog sudije. To je strašno. To je prvo strašno, po mom mišljenju, za te ljude iz struke policijske, koji zaista, većina ih radi, ogromna većina policajaca i ljudi uključeni u taj sigurnosni sistem, rade izvrstan posao i rade zaista za male, mizerne novce, i onda ih neki korumpirani tužilac ili sudija uništi sve što su oni radili. Tako da tu mora doći do jednog, ili doći do jednog kompletnog reseta, jednog kompletne promjene pravosudnog sistema, sigurnosnog sistema, pa onda da vidimo u kom će to pravcu ići. Mislim, ja o ovom sadašnjoj konstelaciji stvari vidim da ovo ide sve dublje u konflikti, iskreno govoreći. I to očiti konflikt. Jer pazite, ako gledamo realno, gospodin Dodik će dokazati ovu svoju teoriju. On će dokazati tu teoriju da ne može jedna uredba biti jača i biti iznad zakona i ustava. Znači, on će to sigurno dokazati. I šta je smisao? Već sada u ovom momentu se ne priznaju odluke ovoga, kako se zove, gospodina ovoga Šmita, ne priznaju se na teritoriji Republike Srpske. Najviši zakonodavni organ, Skupština Republike Srpske, je donijela tu odluku. Znači, ja ne vidim više smisao njegovih poteza. Ja vidio se danas on najavljuje, ne znam, juče je Šmit najavio da će uvesti kontrolu izbornog procesa, što naravno svi normalni ljudi moraju da pozdrave, moraju da čestitaju i da se zapitaju zašto to nije uvedeno prošle izbore. Zašto su ti prošli izbori toliko kompromitovani. Ali je uvedeno da se poveća, vidite, on je povećao troškove za jednu Bosnu i Hercegovinu koja je ovako grca u siromaštvu. On je povećao, ne znam na koliko, na 70 još ovaj dom naroda. Pa hajde, i plate, i dodaci, i auti, i sve ostalo. Nevjerovatne stvari se rade. Tako da, i to će se, evo vidite, Dodik mu je odmah danas rekao da to neće priznat, ići će na republičku, i produbljuje se, ta kriza će se produbljivati. Ako je to cilj, vidimo da idemo prema njemu. To sam vas i htjela negdje pitati, jer Dodik je već nekoliko puta rekao da će se ovo suđenje pretvoriti u suđenje Bosni i Hercegovini. Danas je to ponovo rekao. Mnogima je prošlo i nezapaženo da je kazao da je Narodna skupština već spremila neke akte komentarišući Šmita. Nije precizirao kakve akte, o čemu. Jel to može biti uvod u neke nove njegove korake, poteze koji će još dublje da nas odvedu u raspad? Pa gledajte, mislim, mi smo toliko već dugo u ovoj situaciji koja samo za tu grupu ljudi na vrhu donosi neku profit i koristi za sve građane, ne donosi ništa. A oni sada vidimo da rade u tom pravcu da se dokaže da sistem ne funkcioniše. Da li smo svi svjedoci da on ne funkcioniše? Pa jesmo. Pa jesmo, ako vam uhapse predsjednika suda koji je bio 10-15 godina na toj funkciji, pa znači ne funkcioniše. Ako vam stave na crnu listu tužioce, znači da ne funkcioniše. Ako vam stave, gledajte tragediju koja se dešava trenutno, da o našem putu u Evropsku uniju odlučuju ljudi koji se nalaze na najvišim mjestima u državi, koji su od zapadnih država proglašeni za kriminalce i korumpirane ljudi. Pa zamislite to, zamislite apsurda u kojima se mi nalazimo. I oni će kao ići u tom pravcu. Pa neće ići, kako će ići u tom pravcu? Znači, oni će sve uraditi da ne odu u tom pravcu Evropske unije. Vidite da zato blokiraju sve ove procese odavno. Da se ova odlazeća administracija Evropske unije trudi svim silama da nađe nešto pozitivno. Pa vidite da govore o tome, napravili su vijeće ministara i usvojili su budžet. Pa vidite do kakvog mi kompletnog apsurda idemo i šta radi ova odlazeća administracija Evropske unije koja je u izbornoj kampanji trenutno.
Pa jel, kako objašnjavate, jel tako satirično i kroz smijeh, objašnjavajte i to što Brisel konstantno optužuje Dodika da je separatista, da je prijetnja miru i stabilnosti, ali Dodik uredno ide u Brisel, uredno se sastaje sa evropskim zvaničnicima, nikakvih sankcija nema, nikakvih reakcija specijalnih. Pa nema, naravno. Čega tamo dočekaju, vjerujte, mislim, barem od tih insajderskih informacija, trče da se sretnu s njim i da razgovaraju, mislim, masovo. To je tragedija, to je ta dvoličnost. Mi trebamo biti svjesni prvo da su oni u izbornoj kampanji, Europska unija u izbornoj kampanji, sva ova odlazeća administracija, svi ovi ljudi koji su napravili i ovo, vidjeli ste ovaj vrhunac cinizma, gdje je otišlo 100 ljudi iz Bosne i Hercegovine da tamo neki varhelji ili ne znam njih dvoje, troje prikažu to kao svoj uspjeh za izbore koji oni su u izbornoj kampanji i oni to prikazuju, to naši građani moraju znati, oni to prikazuju kao svoj nekakav uspjeh. Evo vidite, mi smo doveli onih 100 bosanaca i onih iz Bosne, doveli smo ovdje, svi su se pokupili i došli nama na noge. Znači, kako je naša politika ispravna. Vidite tih igara koje se igraju. Evo sad će doći u narednih 2-3 mjeseca, će se svi oni pojavljivati ovdje i pričati o velikim uspjesima, o tome kako je, ne znam, Bosna i Hercegovina dobila budžet. Mislim, nevjerojatno. A sa druge strane, oni imaju ogroman problem sa u suštini partijama koje uzimaju vlast po Evropi. Imaju ogroman problem jer ta konstrukcija, konfiguracija Evropskog parlamenta, Evropske unije neće biti od sljedećih izbora ista kao sada. Tako da oni jednostavno se igraju s nama. Gledajte, novci koji su potrošeni za taj put, za njihovu predizbornu kampanju Varhelija i kompanije, su otprilike, mogli smo za nekih 5.000 do 7.000 penzionera koji imaju najniže penzije, mogli smo im za novu godinu od tih para, znači, pokloniti po 100 maraka. Sad zamislite, 5.000 do 7.000 penzionera je moglo dobiti po 100 maraka za novu godinu, umjesto da ode tih 100 ljudi tamo bez veze, ikakve, iskreno govoreći, žargonski rečeno, da ih koriste za kampanju. Eto, tako da to je, nažalost, moramo to gledati malo sarkastično, pretužno je da govorimo pravim riječima, u suštini moramo naći nešto barem sarkastično. Dakle, da se ne nadamo onda zelenom svjetlu u martu nekom? Pa mi nemamo svjetla uopšte. Mene ova naša situacija, moram vam biti iskren, jako podsjećala na onaj underground, na onaj film. Kao da smo zatvorili negdje ispod zemlje, e sad iznad ima svjetlost, ali mi se bojimo doći do te svjetlosti. Mi nikako nećemo da otvorimo taj poklopac i da izađemo, nego mi ćemo radije, eto, unutra ćemo svi plesati, igrati se, sjećate se filma, razbijati glave jednim drugima, ali nećemo na svjetlo nipošto. Eto, tako vam izgleda ta naša situacija. Vjerujte mi da oni ne znaju što znači tih 14 prioriteta. Bukvalno, da vam kažem da prestanu te igre političke laži i to što oni serviraju našim građanima. Ukrajina je od zadatih uslova ispunila negdje oko 57%. Mislim da je Moldavija ispunila oko 67%. Mi smo ispunili neki 13%. Znači, sad gledajte, i mi sad očekujemo da ćemo sa 13% ispunjenih ne znam šta dočekati. Spominju se nekakve milijarde, okej. Tih 6 milijardi i tako dalje. Pa mi ni do sada nismo iskoristili ništa. Pa imamo na raspolaganju 20 milijardi, do sada nismo iskoristili ništa. Osim, izvinjavam se, jesmo napravili onaj trotoar tamo ispred predsjedništva. Zala je to, gospodine Čimović. Zala je to, smo napravili. Imamo par ovih mostova što ne mogu pustiti, pošto su, vidite da su propali ovi mostovi. Ovo, kad vozite se od Zence prema Sarajevu, ne smijete desnom stranom, ni pošto se kliže, možemo, vidite, stalno popravljaju. Ja ne znam kada onaj vijadukt, ono, ako izdrži, daj Bože da neko ne nastrada. Evo, napravili su još jedan vijadukt. To su i vijadukci po 500-600 miliona maraka. Eto, napravili su dole u onoj Hercegovini. Vidite, da spojili su ga kako su ga spojili, tako je pukao. Mislim, strašno. To je crni humor, ali bukvalno crni humor. Prvi je vijadukte, pa imali smo puteve dole, samo su trebali malo to napraviti na drugi način, proširiti. Ne, hajmo mi da uzmemo fino na asfaltu, što može više. Pa vidite da kradu na
Vidite, se pokazalo da su na tim autoputevima krali po 30, 50, 70%. Vidite koliko su, mislim, kakve su to cifre, to su stotine miliona. I gledajte, samo da pokušam našim građanima objasniti tu manipulaciju sa bruto društvenim proizvodom, jer to je jako, jako važno i jako interesantno da građani znaju. A kada oni, uslovno govoreći, naprave jedan vijadukt, naprave jednu dionicu i kažu ta dionica košta 300 miliona eura. Tih 300 miliona eura vam ulazi u BDP. I oni kažu, eto, imamo povećanje BDP-a za toliko i toliko procenata. Međutim, oni su tih 300 miliona ukrali 100 miliona. I vama je u stvari BDP smanjen. Vi nemate rast BDP-a, već imate nerealnu... Svatate, oni ono što su ukrali ubacuju u BDP. Nevjerojatne stvari rade, ali bukvalno nevjerojatno. Evo, upravo je stigla vijest. Vasija Vidović je puštena na slobodu. Za nju su predložene mjere zabrane, a znamo da je uhapšena nakon što je pokušala da iznese telefon Ranka Debevca. Što joj je to trebalo? Pa, pitanje svih pitanja, odlično pitanje. Mislim, ja stvarno ne znam, mislim, što je trebalo. Mislim, gospođa Vidović je renomirani advokat, zaista sa ugledom. I mislim, bukvalno ne znam, moram priznati, najiskrenije sam stvarno iznenađen, stvarno ne mogu da razumijem. Da, zato sam i pitala, svi su iznenađeni, zato sam i pitala, znamo je ko je i kakva je Vasija Vidović. Moramo da pređemo i na ove ekonomske, egzistencijalne teme, malo smo se dotakli tih penzionera, malo smo se i nasmijali. Nažalost, mi uvijek u svemu, na sreću, uvijek nađemo nešto čemu se možemo smijati, pa čak bio i crni humor, ali eto, nažalost, živimo u takvom apsurdu. Građani evo sad imaju olakšicu, zaključavanje cijena za 40 proizvoda, povećanja minimalne plate definitivno nema, sad je pitanje koliko je to zaključavanje cijena zapravo korisno. Šta to znači u praksi ako se u konačnici sve svodi na dobru volju trgovaca? Kako to implementirati na najbolji način? Pa to isto možemo komentirati kao pravosuđe. Sve ove ekonomske mjere, one su tužne, zaista tužne. A vidite, ajde da krenemo od početka velikih najava o ukidanju akciza, PDV-a. Na sva usta je to bilo hvaljeno, a svi su znali da od toga nema ništa jer se krediti namiruju iz uprave za indirektno oporezivanje, a tamo vam ulazi sve to. Znači, broj jedan. Broj dva, vidite da su na sva usta kao veliku mjeru prikazivali ovo što hrana koja propadne, da se na nju ne plaća PDV, da se da siromašnim građanima. Prvo, to je jedna stvar koju zaista nijedna država na svijetu, nijedan političar na svijetu ne bi smio koristiti kao svoj marketinški nekakav potez. Mislim, to je tragedija, me shvatate? Mislim, tragedija da vi pričate o tome da za siromašne ljude na taj način rješavate. To u tišini radite te stvari. Znači, i vidite da je krah i tog zakona koji se na sva zvona reklamirao, svi su marketinški na tome uzimali poene, nekako vidite da je sve to trenutni krah kompletan svega toga. Evo vidite i sa ovim zakonima, sa ovim mjerama. Sad su opet mjere prebačene na trgovce. Ako ste vi prebacili mjere na trgovce, pa gdje su tih 5 milijardi što je više uplaćeno upravo za indirektno oporezivanje, više novca u zadnje dvije godine? Znači, bili su planirani budžeti, ja ću to pokušati najjednostavnijim riječima objasniti. Bili su planirani budžeti za 2022. i 2023. godinu koji su planirani u jednom dobrom obimu. Međutim, kroz poskupljenje je došao puno veći priliv novca i došlo je skoro 5 milijardi maraka više nego što je planirano u budžetima, došlo je za te dvije godine. Kada pitate i kada konfrontirate političare, evo i kod vas u emisijama, oni kažu pa sve jasno, došlo je u budžete, ušlo je u budžete. Pa znamo, prijatelji, da je ušlo u budžete, ali gdje je izašlo iz budžeta? Pa recite ljudima gdje je izašlo 5 milijardi. On ljudi to ne vide. Ljudi vide da ih maltretirate, da pravite ovaj cirkus sa parama koje su došle iz Evropske unije, pa maltretirate ljudi da stoje u redovima. Pa to je dno dna, ali bukvalno dno dna. Ja već 5 godina govorim non stop, napravite skalu umanjenja komunalnih usluga za ljude prema njihovim financijskim, znači, mogućnostima. Napravite, oslobodite penzionere plaćanja komunalnih usluga. Pa na taj način su i ovo mogli isplatiti. Pa jer me shvatate, dobili ste, Evropska unija vam je pokazala da je to put.
Ne da je put ono što vi ste lagali ljude godinama, dve godine ste lagali ljude, ukinčite, ne znam, akcize i to je super. Nego vam je pokazala Evropska unija. E sad su vam dali te pare i tu opet lažete ljude i maltretirate. Nevjerovatno, pa smanjite komunalne usluge ljudima i na taj način riješite taj problem najjednostavniji. Ne, nego stojite u redovima, vidim ono koliko traje već to isplata, već traje, ne znam ja sam, mislim, sramotno. Gospodin Ačimović, mala digresija. Je li vas nekad neko iz vlasti od donosioca odluka zvao za neki savjet? Ne, nema kakav. Ne mogu oni to, ne vole oni to slušati, ne vole oni to čuti. Zato što je masa manipulacija i moja teorija je ako se smanji korupcija i kriminal, ako se smanji barem za 50%, da na taj način Bosna i Hercegovina zaista će biti jedna od najuspješnijih država. E sad, kad im kažete da je to put ekonomski da se smanji njihov kriminal i korupcija, naravno da vas neće niko zovnuti. Mislim, naravno da ste problematičan u tim odnosima. Neki dan sam skoro imamo jednu lijepu, organizujemo lijepe seminare u saradnji sa Ministarstvom vanjskih poslova Sjedinjenih Američkih Država, organizujemo za studente po Bosni i Hercegovini u 10 gradova od naše organizacije East West Bridge i susrećemo se sa mnogim interesantnim mladim ljudima i slušamo njih kako razmišljaju. I između ostalog, u jedno prije možda ne znam dvije nedelje smo dobili jedan podatak od jednog od ljudi koji su uključeni u statističke te proračune da je trenutno preko 2 milijarde se krade godišnje. Sad zamislite na svim mogućim stvarima da se krade 2 milijarde godišnje. Pa to je nevjerovatno. I kako više novca ulazi, više se krade. Jednostavno, mi nemamo drugog puta osim da radimo ove stvari i da ne pravimo od svega toga PR. Evo gledajte šta mene lično strašno pravi tužni, moram reći, zaista pravi tužni. Postali smo zemlja političkog PR-a, znači političke reklame. Šta god uradi neki ministar ili bilo šta, bilo ko je na nekoj funkciji, odmah se to slika, pokazuje. Pa to ti je, prijatelju, posao. Pa ti ako si direktor jedne društvene državne firme, federalne, Republike Srpske, nije važno, ako si, to ti je, prijatelju, posao, radi svoj posao, prestani to. Ako to pred izbore i koristiš, to mogu i razumjeti. Ali ne da svaki dan ti prikazuješ, pa eto, mi imali ste sad o Palestincima, vidjeli ste da su svi ste trčali na ovaj, kako se zove, na aerodrom, prvo što ljudi nisu izvukli ne znam koliko vremena. A onda su svi trčali na aerodrom da se uslikaju sa tim ljudima. A što ne kažu sad šta je u Mostaru, šta je s tim ljudima, šta je s njihovim problemima? Što ne kažu što su im obećali dole stvari pa im nisu ispunili? Zašto se to... Jel shvatate, samo PR, samo slikanje, samo s jedne strane, a sa druge strane, ako ste primijetili, dobili smo to i u Federaciji Bosne i Hercegovine, toga prije nije bilo, ali smo dobili taj takozvani dodikizam, dobili smo tu vulgarnost u političkoj komunikaciji, dobili smo ljude koji psuju u političkoj komunikaciji, koji vrijeđaju, koji prijete otvoreno. I oni su popularni. Oni dobiju na popularnosti. A to je nevjerovatno. Pa sad zamislite bilo koga iz te starije generacije, ali zanemarimo ovaj politički njihovu aktivnost. Sad zamislite jednog gospodina, ne znam, Šefika Džaferovića ili gospodina Čovća da u javnom prostoru psuje i da ne znam, vulgarno se izražava i da prijeti agresivno vulgarnim riječima. Ili gospodina Bosića, gospodina Šarovića, Ivanića. Mislim, i federacija je to dobila. Ja se ne sjećam da je to prije bilo. To je u zadnjih godinu dana postaje tradicija. Da ministar vanjskih poslova kaže nekome da lupeta, pa zamislite te komunikacije. Prvo što postoji jedan određeni stil i način govora, a ne da izjavi nešto tako. Nevjerovatno, mislim, bukvalno nevjerovatno, ali to se prenosi, vidite da je to prenošenje sa jednog vulgarnog političara ili dvojice prenijelo se već na jedan veliki broj političara i to je tragedija, bukvalno, zaista tragedija. Izgleda da je takva klima stvorena gdje je to čak i poželjno negdje. Moram vas pitati, a poprilično ste zaintrigirali javnost. Šta vam znači izjava da se priprema
koalicija SDP-a i SDA na višim nivoima, a odstranjivanje naroda i pravde i naše stranke. Kakva to saznanja imate? Nije to ništa novo. To je bilo dogovoreno prije izbora. Prvo, da ne ulazim u sve detalje, ali to je bilo dogovoreno prije izbora i tačno se znalo i ko treba biti iz koje partije, na primjer, ministar za ljudska prava, a ko je trebao biti direktor uprave za indirektno oporezivanje itd. Znači, to su sve bile stvari dogovorene prije izbora i te stvari se nisu mogle sprovesti zato što jednostavno u SDP-u ogromna većina članstva ne želi nikakvu koaliciju sa SDA. Znači, imate jedan ogroman problem u članstvu SDP-a koji to ne želi. SDA nije imao problem s tim i mogu reći da su i predlozi koaliranja SDA bili vrlo korektni, moram i to reći, zaista su bili korektni prije izbora, znači nakon izbora. Znači, ne možemo reći da je tu bilo nečega. Međutim, veliko članstvo SDP-a ne može to progutati, a sa druge strane ni međunarodna zajednica to nije željela da prihvati i došlo je do ovakve konstrukcije kao što je došlo. Vidimo da se jednostavno radi, svjesno se radi na neki način na smanjivanju važnosti partije NES i partije Stranke za BiH. I to je put. I vidite da cjelokupna priča koja se stvorila već u javnosti polako, to su procesi, to nije nešto što može da se desi preko noći. To je jedan proces u kojem se već stvara narativ da Bosna i Hercegovina treba jednu jaku ekipu u federaciji koja može omogućiti da se počne federalni parlament, da funkcioniše vlada normalno, da funkcioniše u svi. I me shvatate, vidite kako se stvaraju lagano preduslovi. E sad je gospodin Mehmedović to poremetio. To sam vas i htjela. Je li ta jaka ekipa Šemsudina Mehmedovića? Jest, ta jaka. Vidimo da je danas gospodin Mehmedović već napravio klub sa 4 poslanika u državnom parlamentu. Znači, čovjek je, ako pratimo njegove izjave, ono sve što je rekao, on ide u tom pravcu. On je najavio da će imati i u kantonima svoje klubove, da ima u federalnom parlamentu svoj klub, da će imati jak. I vidimo da je on vrlo postaje onaj odlučujući igrač u suštini. I barem koliko ja imam informacije, jako, jako puno ljudi želi da mu se pridruži koji imaju i odbornika i vijećnika i tako dalje. Tako da je on postao sad u suštini ta prepreka kad je najavio da bi mogao eventualno podržati, kako sam ja razumio, vladajuću ekipu. I to je naravno izazvalo poremećaje u svim dogovorenim drugim stvarima. Eto, vidite, vrlo imamo interesantan trenutno, imamo trenutno jako interesantan period. Ja lično mislim da je za Bosnu i Hercegovinu jako važno da i u federaciji i na nivou, državnom nivou, da zaista bude jedna stabilnost, da budu ozbiljni ljudi. Znači, ne trebaju nam cirkusanti, ne trebaju nam ovi klonovi agresivni koji galame, psuju, služe se tim vulgarnim rječnikom. Trebaju se vratiti neki ozbiljni ljudi koji znaju posao, koji se znaju ponašati, koji neće biti uključeni u kriminal koji je trenutno izuzetno veliki pitanje ko će sve završiti od prošlih, a i od sadašnjih na ovim ne samo crnim listama, nego i procesima. Hoćete li vi kod Mehmedovića? Ja lično neću nigdje. Ja neću nigdje. Ja podržavam da u Bosni i Hercegovini bude red, da bude funkcionirajuća država, podržavam to sa svih aspekata. Ono što treba podržati u Republici Srpskoj, ako treba reći nešto pozitivno da je uradio gospodin Dodik, ja to kažem, a sve što radi negativno, ja to kažem. Tako da u svakom slučaju podržavam da se javlja jedna ozbiljna opcija, zato to i cijenim, zato i podržavam. Žao mi je što nisu napravljene zaista izmjene koje su trebale biti napravljene, jer ja zaista svim srcem sam podržavao da se napravi jedna evropska konferencija u kojoj bi se kroz tih 14 prioriteta
promijenilo jako puno stvari. Bosna i Hercegovina bi se napravila jedna funkcionalna država. Kroz to da su se sve partije iz cijele Bosne i Hercegovine i opozicije i vlasti skupile i napravile uz podršku međunarodne zajednice, da je to urađeno. Pa znate koliko u tih 14 prioriteta imate izmjena. I tu bi se napravila jedna europska Bosna i Hercegovina. To je ono što ja podržavam i što zaista svaku partiju koja to podržava, podržavam. I evo za kraj moram vas pitati, ništa manje bitno je naravno svjetska tema broj 1 i dalje Gaza. Prije nešto više od mjesec dana ste gostujući u centralnom dnevniku kazali da je u toku treći svjetski rat. Je li i dalje stojite pri tome? Pa naravno, on se samo širi. Ovo su vam ogromne. Evo vidite da se proširuje na Persijski zaliv, da se ide na Crveno moru, ide se na Jemen, na te Hute. Vidite, to je samo širenje procesa. Ne pokreću se tako veliki procesi, tako veliki rat koji je krenuo u Ukrajini. To je ogromne razmjere, a ljudi to ne shvataju. To je površina, samo da možda ljudi lakše shvate. Front trenutno u Ukrajini vam je kao od Sarajeva, ne znam, do Londona. Sad zamislite kolika je to površina na kojoj se ratuje. I to je ono što ljudi možda ne razumiju u kakvom se mi nalazimo stanju. A vidimo da se na sve strane otvara to. A proširit će se dole na Bliskom istoku. Tu imate jedan istorijski sukob koji je jednostavno sad krenuo. I tako veliki ratovi, oni se ne zaustavljaju brzo. Ne možete poslije svih tragedija, poslije toliko mrtvih sa svih strana, ne možete očekivati da će biti sad neki zamrznuti konflikt. Mislim, kako ćemo to očekivati? Ni da će biti sad, ne znam, u roku od mjesec, dva dana Dayton, Bliski istok ili, ne znam, Dayton, Ukrajina. Mislim, nerealno je. Tako da to će se širiti, vidimo da ide na Finsku, vidimo da ide ono što sam kod vas u emisiji govorio, tad je bilo to čudno, evo vidjeli ste juče vijest da je 5000 njemačkih vojnika stacionirano u Latviji, ono što je bilo najavljeno. Evo, još jednu stvar iz vaše emisije što smo pričali sa gospodinom. Već dvije ste pogodili. Dvije, da. I govorili smo i o onom čitanju misli. Evo vidite da su jučer objavili i to. Tako da jedino što su nas napali ovo za DNK, ali dobro, to znači da smo uboli tamo gdje nismo trebali dirati. Ko zna, možda se i to ispostavi tačnim. Pa, mislim da jeste u svakom slučaju. Hvala vam, gospodina Čimović, bilo je zadovoljstvo. Hvala i meni također. Hvala najviše. Dođenje. Dobro. Kako smo već i rekli, u toku je ročište za određivanje mjere pritvora predsjedniku suda Bosne i Hercegovine Ranku Debevcu i bivšem šefu obavještajno-sigurnosne agencije Osmanu Mehmedagiću. Pristižu prve informacije iz sudnice. Tužiteljica tužilaštva Bosne i Hercegovine Biljana Jolović, obrazlažući prijedlog za određivanje pritvora, iznijela je brojne šokantne informacije. Postojao je dogovor osumnjičenih za činjenje krivičnih djela. Suočila sam se sa mnogo opstrukcija u posljednjih 15 dana, ali i nekoliko mjeseci. Tužilaštvo je vršilo provjere dojava i navoda o radu OSE, dok je na čelu bio Osman Mehmedagić Osmica. Podaci do kojih smo došli je da je tokom 2020. godine uništen određen broj spisa. Od suda sam zatražila da li su postojali nalozi za provođenje posebnih istražnih radnji. Radi se o većem broju naloga, kazala je tužiteljica, na šta je suspendirani predsjednik suda Bosne i Hercegovine Ranko Debevec doslovno poludio i počeo galamiti u sudnici. Nije tačno, ovo nije istina. Tražila je 8 naloga, a bilo je 5. Sudija Branko Perić ga je upozorio da poštuje sud i da više ne prekida, te da će imati sva prava. Ne prestaju se nizati ni reakcije nakon hapšenja ovog dvojca. Za Čovića je to zaplakati, za Mijatovića je ovo potpuni kolaps. Vijesti u nastavku. Predstavnici HDZ-a Bosne i Hercegovine na čelu sa Draganom Čovićem organizovali sastanak sa predstavnicima stranaka partnera iz Federacije Bosne i Hercegovine. Prisutni iskazali jasno opredjeljeno za nastavak razgovora i ubrzanje napora za postizanje dogovora o izmjenama izbornog zakona.
Protesti građana u organizaciji udruženja Restart održani ispred OHR-a u Sarajevu. Mali broj okupljenih građana traži od Kristijana Šmita da do nove godine nametne izmjene izbornog zakona. Dragan Čović kritikovao najavljene tehničke izmjene izbornog zakona, te istakao da su one neprihvatljive. To je apsolutno neprihvatljivo. Potrebna nam je sveobuhvatna reforma jer ne možemo stalno mijenjati izborni zakon, kazao Čović. Dragan Čović komentarisao hapšenje Ranka Debevca. Uhićenje predsjednika suda Bosne i Hercegovine nije za komentarisanje, već za plakanje, a nije prvi put da vrh pravosudne vlasti i do jučer prvi čovjek obavještajne zajednice budu privedeni, poručio Čović. Vojin Mijatović komentarisao hapšenje Ranka Debevca i Osmana Mehmedagića. Hapšenje predsjednika suda Bosne i Hercegovine i bivšeg direktora OSE Bosne i Hercegovine je poraz našeg društva, poručio Mijatović. Bakir Izetbegović komentarisao aktuelnu političku situaciju u Bosni i Hercegovini, sudski proces protiv Dodika i aktuelna dešavanja u svojoj stranci. Mi Marfija prozivamo već godinu i po dana da da argumente za ono što govori. Olako daje izjave, zato sam ja to nazvao jednim kaubojskim manirom, poručio Izetbegović. U Nikšiću uhapšen crnogorski policajac Zoran Gašević, osumnjičen da je 1992. godine počinio ratne zločine u Hadžićima. Josep Borrell i Oliver Varhelji zajednički pozvali srbijanske vlasti da istraže sve vjerodostojne izvještaje o nepravilnostima tokom izbora. Očekujemo da će nadležna državna tijela na transparentan način pratiti vjerodostojne prijave nepravilnosti, naveli u saopštenju. U ruskom raketnom napadu na ukrajinski Herson poginulo najmanje 9 osoba. Državna služba za vanredne situacije Ukrajine saopštila da je među žrtvama 4 djece. Fejs vam sprema neviđen spektakl. Studio centralnog dnevnika sa Senadom Hadžifejzovićem seli se hiljadama kilometara daleko. U subotu sam najavio da nekoliko sljedećih CD-ova emitujemo podaleko od Sarajeva. Nije baš toliko podaleko, ali super ekskluzivno. Za Face ili za Face TV? Da, za Face je dobro, svi znaju. Face je samo jedan. Za Face, ljepše izvuči. Odlično. Ja sam te zmatatirao. U posljednjem ovosedmičnom izdanju Bosanskog vjesnika toliko, poštovani gledaoci. Ostanite uz program Fejsa. Sve najnovije vijesti svakako nastavite pratiti na našem portalu fejs.ba, a sve naše emisije koje ste eventualno propustili pogledati pronađite na našem YouTube kanalu Fejs HDTV. Hvala vam na pažnji i doviđenja.